Ugovor su potpisali gradonačelnik Kruševca Desimir Pavlović i predsjednici opština Aleksandrovac, Jugoslav Stajkovac, Varvarin Zoran Milenković, Čičevac Zlatan Krkić i Trstenik Stevan Đaković. Pre potpisivanja zvaničnicima delegacije Evropske unije u Srbiji obratio se Desimir Pavlović. Smatrali smo da je vodosnabdevanje vrlo važno pitanje i da će tek u budućnosti sa takozvanim ubrzanim razvojem biti još od većeg značaja. Postavili smo sebi ciljeve. Prvi cilj je bio da proširimo kapacitete vodosnabdevanja i naravno da poboljšamo kvalitet vodosnabdevanja. Da jednostavno to što imamo u Kruševcu proširimo na onaj ruralni deo grada i naravno da proširimo na okolne opštine. Napravili smo opsežnu analizu, utvrdili sadašnje stanje, proučili resurse, instalirane kapacitete i naravno dugoročne potrebe grada i naravno dugoročne potrebe okolnih opština. I došli smo do zaključka da je najbolje i najoptimalnije rešenje jedan regionalni pristup. Najvećim delom ovaj projekat će finansirati Evropska unija u okviru programa podrške razvoju infrastrukture lokalne samouprave, čiji je slogan Gradimo zajedno za budućnost i koji se u Srbiji realizuje 6 godina. U ovom periodu, kroz 14 projekata, Evropska unija je u infrastrukturu lokalnih zajednica uložila 65 miliona evra, a regionalni projekat vodosnabdevanja Rasinskog okruga ocenila kao jedan od najboljih. Sa sadašnjih 600 litara u minutu, kada sve bude završeno, dobit će se dodatnih 400 litara, a broj korisnika biće oko 200.000 stanovnika. Izvođač će biti italijanska kompanija Caligan. Radovi treba da počnu u martu naredne godine i trajeće 18 meseci. Ove i ostale uslove diktira investitor, Evropska unija, u čije ime je želju Evrope da pomaže lokalnim zajednicama izrazio ambasador delegacije Evropske unije u Srbiji Vincent Degert. Obeležavanju šestogodišnjice ovog programa Evropske unije u Srbiji prisustvovali su i ministri Milan Marković i Mlađan Dinkić. Moram i da obećam da ćemo kao ministarstvo snažno podržavati i ovakve i slične projekte koji imaju za cilj jačanje kapaciteta lokalnih samouprava. Kada smo otklonili gotovo sve političke barijere tom procesu, sada sve od nas samih zavisi. Evo, mi danas lansiramo program za 2010. godinu koji se finansira iz IPE 2008. Samim time to govori koliko smo efikasni bili u povlačenju para iz fondova Evropske unije koje su nam na raspolaganju. Reformisanje opštinskih politika, bolja uprava, razvijanje kapaciteta u lokalnim sredinama, transformacija javnih komunalnih preduzeća, neki su od prioriteta pomoći Evropske unije Srbiji, a para za kvalitetne projekte će biti, rečeno je na skupu u Beogradu.